Takozvani kosovski predsjednik Hašim Tači čestitao je Dan nezavisnosti Crne Gore uz ocjenu da je nezavisnost te zemlje bila važan korak u nastojanju da se uspostavi mir na Balkanu. Čestitam predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću, vladi i građanima Crne Gore, njihov Dan nezavisnosti. Delimo zajedničke demokratske vrednosti i naš put ka evroatlantskoj budućnosti, napisao je Tači u poruci na Twitter nalogu, navodi Kosovo Online. Crna Gora obeležava 21. maj, Dan nezavisnosti, kada je pre 14 godina, 2006. na referendumu obnovila državnu samostalnost.